Mlada Jačimovićka iz Broda još jednom je pokazala svoju dobru igru u šahu, tako da je i pored jake konkurencije ove godine uzela pobjedu na 32. turniru u šahu za žene u Potočanima. Drago mi je što mogli iz godine u godinu učestvovati jer je jedan od ljepših ženskih turnira koju imamo mogućnost da organizuje se i da prisustvujemo. Imam 15 godina, bila sam par puta prvakinja za njih par godina. Učešće uzela i Mara Marušić koja je došla iz Gradiške. Inače, ona je svake godine na turniru u Potočanima i nekoliko puta je čak šta više i pobjedila. Danas kaže da 32 godine postojanja govori mnogo, da tradicija žena u šahu postoji, da je potrebno još više pažnje posvetiti tome. Zato je ovaj turnir u Potočanima od posebnog značaja, kaže Marušić. Ja sam tri puta pobjedila i meni nije teško igrati. Prošle godine sam bila malo bolesna, sad sam okej. Evo ima mnogo djevojčica. To su opasne, to su jako opasne, treba čuvati na svaki potez. Sama riječ, u stvari broj 32 kaže mnogo. Mi nastavljamo tradiciju, ovo je 32. osmomartovski šahovski turnir. Pomoć i ove godine nije izostala. Želim našem generalnom sponzoru, u stvari opštini Prnjavoru, kabinetu načelnika da se duboko zahvalim, da mu kažem da ćemo mi odraditi sve što bude trebalo u šahovskom klubu i ove godine. Inače, nagrada za prvo mjesto iznosila je 150, dok je za drugo 120 maraka, a za treće 100 konvertibilnih maraka. Pravo učešće na turniru imale su sve igračice bez obzira na titulu i kategoriju. Turnir se igrao po švajcarskom sistemu u 7 kola, a tempo po igraču bio je 15 minuta.